Složenoj epidemiološkoj situaciji doprinijele su i špekulacije o nedostatku testova na Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla, kao i saopštenje Tuzlanskog doma zdravlja o nedostatku transportnih medija i briseva na COVID-19. Resorna ministrica Dajana Čolić ističe kako su za nabavku ove vrste opreme isključivo nadležni domovi zdravlja. Zdravstveni sistem, iako pod velikim pritiskom zbog pandemije, funkcioniše u punom kapacitetu. Bez obzira na mnoge izazove, zdravstveni radnici nastoje poboljšati kvalitet usluga svim stanovnicima Tuzlanskog kantona. Nije istina da testova nema. Od početka pa do danas je urađeno preko 40.000 testova, negdje prosjek dnevni je iznosio oko 350 testova. Testiranja se, ponovo ponavljam, rade u skladu sa smjernicama Svjetske zdravstvene organizacije, dakle krovne organizacije koja nam daje podatke kako i šta treba da radimo. Institucije vlade TK su do sada iz različitih izvora osigurale potreban materijal i opremu i testove i financijska sredstva koje su raspoređena svim javnim zdravstvenim ustanovama na području Tuzlanskog kantona bez obzira na njihovog osnivača. Pored toga, javne zdravstvene ustanove su morale i trebale i samo inicijativno nabaviti ono što im je potrebno za pružanje usluga koje su dužne da pruže. Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona do sada je dva puta sredstvima iz vlastite tekuće rezerve financijski pomogao domove zdravlja u Tuzlanskom kantonu i Univerzitetski klinički centar Tuzla. Prvi put početkom godine za nabavku potrebne opreme izvojeno je 1.300.000, a prije nekoliko dana i dodatnih 500.000 konvertibilnih maraka u Univerzitetskom kliničkom centru za nabavku PCR testova. Ovaj zavod, osim pomenutog, prema svim domovima zdravlja usmjerio je blizu 1.700.000 konvertibilnih maraka. Mi smo u situaciji da garantiramo financijska sredstva zdravstvenim ustanovama za nesmetan rad. Situacija jako teška je u ovom trenutku stabilna i kada su pitanje financijski pokazatelji, sve zdravstvene ustanove, odgovorno tvrdi na području Tuzlanskog kantona, bit će u periodu 2020. godine po programu zdravstvene zaštite finansirana u iznosu od 100%. Vahid Jusufović, direktor Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, ističe da je Tuzlanski klinički centar jedini koji imao konstantni rad u toku pandemije. Laboratorija za uzorke radi 24 sata bez prekida. Ističe kako nema govora o nestašici testova. Od marta pa do današnjeg dana u Zavodu za laboratorijsku dijagnostiku nijedne sekunde nije došlo u pitanje testiranje i analiza i izdavanje rezultata kako za hospitalizirane pacijente koji su bili na UKC-u, kako za pacijente koji su dolazili na operativne zahvate, kako i upućene pacijente iz ostalih domova zdravlja. Ukupan broj testiranih od početka pandemije pa do današnjeg dana iznosi 52.272 testa. Napominjem, što se tiče javnih zdravstvenih ustanova, to je jedina laboratorija u kojoj su se kompletno uzimali brisevi i izrađivali testovi. Povodom saopštenja Tuzlanskog doma zdravlja, direktor Jusufović ističe kako nije dobio pozive ni od koga iz ove institucije. Ovom prilikom naglašeno je kako je to nadležnost doma zdravlja, a ne Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla i kantonalnog ministarstva zdravstva. Osim PCR testova, Univerzitetski klinički centar Tuzla nabavio je i veću količinu antigenskih testova koji će ubrzati dobijanje rezultata, što je ključno za suzbijanje širenja koronavirusa.